Oni su davno zatvorili ovo rodlište, nego su tražili način i izliku kako da nam ubiju tradiciju, kako da nam ubiju naše korijene, naš identitet i to baš sad uz dane Alke i Velike Gospe otvaraju ciljano ovu priču kako nas još dublje povrijedili, a svi će sjetiti u svečanim ložama. Imamo prostor za operacijsku salu, imamo blizinu liječnike u Splitskoj bolnici, ono što su obećali i jednostavno je to riješilo, ali očito je nekome interes da sin dotuču do kraja, sin i cetinsku krajinu.